Etno radiona Čehulić je počela s radom 2004. godine zbog potrebe rekonstrukcije narodne nošnje Šiljakovine. Ja sam bio voditelj od 1995. do 2003. godine u folklornom ansamblu Šiljakovine. Većina našeg asortimana je bazirana na domaćem tkanju. Temelj je tkano platno na tkalačkom stanu, a onda na njega se original tka, aplicira ili strojno veze. To je znači bit našeg suvenirskog posla. Ako se rade narodne nošnje, onda radimo sve u originalu kako mora biti. Radi komercijalizacije našeg posla i lakše prodaje naših proizvoda, krenuli smo sa proizvodnjom malih suvenira tekstilnih i upotrebne vrijednosti. Znači, izvorište vam je u stolnjacima i nadstolnjacima tradicijskim, a mi smo samo uzeli jedan dio i prilagodili tržištu. Naše proizvode i suvenire kupuje jako puno ljudi u Zagrebu i izvan Zagreba, u dijaspori i u Hrvatskoj. Naše proizvode i suvenire možete naći i u zagrebačkim suvenirnicama. Sudionici smo projekta Kumice s Dolca, gdje nas možete cijelo ljeto naći svaki petak i subotu u narodnim nošnjama na Dolcu. Ja sam Vlado Čehulić, vlasnik sam Etno radione Čehulić.